Pa za svim ovom vidu radimo zadatke sa uglovima. Odredi meru ugla alfa sa slike. Dakle, data nam je ova ovdje slika. Treba da odredimo koliko iznosi alfa. Ono što ja mogu da primetim jeste da je zbir sva ova tri ugla koje imamo ovdje jednak opruženom uglu, odnosno njihov zbir je 180 stepeni. Pa ćemo imati da kad saberemo sve ove uglove, dakle prvi ugao je alfa plus 33 stepeni, drugi ugao je samo alfa, treći ugao je 2 alfa, dakle ovo je prvi, ovo je drugi, ovo je treći i kad ih ja saberem, ja u stvari dobijem opružen ugao, odnosno 180 stepeni. I sad kad imamo ovakvu postavku, samo treba da rešimo ovu jednačinu. Ovdje imam jednu alfu, i još jednu, to je 2 alfa i plus 2 alfa, to će biti ukupno 4 alfa. Ovo plus 33 prepisujemo da je jednako 180 stepeni. Nova nepoznata bit će 4 alfa, s obzirom da tu imamo puta između, a puta ima prednost. I bit će da je jednako, dakle 4 alfa je u stvari u ovoj jednačini nepoznati sabirak i mi ga dobijamo kad od zbira oduzmemo poznati sabirak. I dobit ću da je 4 alfa jednako, ovdje imam 10 minus 3 je 7, 7 minus 3 je 4, dakle 147 stepeni. A samo alfa će biti 147 pa podelimo sa 4. I sad kako da podelimo ovo, s obzirom da 147 nije deljivo sa 4, ja bi morala da nađem prvi broj koji je manji od 147, a deljiv je sa 4. Po pravilima treba samo posljednja dva broja da budu deljiva sa 4, a to će sigurno biti 144. Dakle, ja sam od 147 oduzela 3 stepena da bi dobila 144. Ta 3 stepena ja moram da pretvorim u minute. To će biti 3 puta 60 minuta, odnosno imat ću ukupno 180 minuta. 180 je deljivo sa 4, tako da tu nećemo imati problem. I odavde imam da je alfa jednako, dakle sad prvo moram 144 da podelim sa 4, a zatim i 180. Dakle, ovdje će biti 3 puta 24, to je 36 stepeni i 180 podeljeno sa 4. 180 podeljeno sa 2 je 90, dakle sa 4 bi bilo 45 minuta. Tako da imamo da je alfa 36 stepeni i 45 minuta. I ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!